Danas počinje najveći privredni događaj u BiH, Međunarodni sajam privrede Banja Luka Expo 2024, koji će trajati do 5. aprila. Ko su izlagači iz kojih oblasti? Detalje tražimo od direktora Gradske razvojne agencije Banja Luka, Nevena Stanića. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Koliko izlagača će se predstaviti na sajmu iz kojih oblasti? Pa evo, sa zadovoljstvom možemo da najavimo prije svega da je ovo prvi ovakav sajam ovakve vrste u gradu Banja Luci. I dobro ste i najavili, slobodno možemo reći najveći u prethodnih sigurno 10 godina, jer nije bilo prilike da se, to jest nije se dešavalo, nije se organizovalo u ovakvom formatu. Ali evo, ispred Gradske razvojne agencije i partnera uspjeli smo prethodnih godinu dana da pripremimo, da analiziramo, da vidimo da li je potrebno i koliko je potrebno. Ispostavilo se da je stvarno potrebno gradu Banja Luci da se održi jedan ovakav sajam i da sigurno da postane tradicija. Što se tiče izlagača, možemo se isto pohvaliti sa podatkom da će biti 3., 4. i 5. dakle ova tri dana trajanja sajma, da ćemo imati preko 300 izlagača iz različitih oblasti, od drvne industrije, od energetike, od građevinarstva, arhitekture i tako dalje. I evo, prethodnih sigurno 7 do 10 dana traju pripreme, dovozi se mehanizacija, mašine, sve one firme, izlagači koji će predstaviti svoje proizvode. S obzirom da je ovo prvi sajam u Banja Luci, velika je zainteresovanost. Jeste, velika je zainteresovana. Zato kažem, mi smo radili određene analize da vidimo da li je potrebno i u kojem obimu. I shvatili smo da došli smo do podataka da je stvarno potrebno da se u većem formatu održi, da to ne bude neki mini sajam, nego stvarno da bude ovakav sajam kako ga mi organizujemo, da ima dosta veći broj izlagača. I evo, malo prije smo neformalno i pričali. Ovaj sajam će biti organizovan na 15.000 kvadrata na prostoru kampusa Univerziteta u Banja Luci. Imamo 6.000 kvadrata otvorenog prostora, ostatak je zatvoreni prostor u 4 hale. Čak smo i montirali dodatne hale jer je bila potreba jednostavno od izlagača. Htjeli su da se prijave, da učestvuju na ovom sajmu jer oni imaju najviše benefita od toga i to je cilj da malo jačamo privredu. To nam je u suštini i naša obaveza ispred Gradske razvojne agencije. Poslovnu saradnju u kojim oblastima poljoprivrednici mogu da očekuju da uspostave dolaskom na ovaj sajam i učešćem? Prije svega, ispred Gradske razvojne agencije mi im stojimo na raspolaganju za sve što treba, od informacija, od podataka, statistika, bilo kakve informacije koje su njima potrebne, da li za ulaganje, da li za širenje, da li za zapošljavanje itd. Tu im stojimo na raspolaganju sa našim stručnim timovima iz Gradske razvojne agencije i već u prethodnim godinu dana vidim da ta saradnja postaje sve bolja, sve jača, jer i oni su primijetili i vidjeli da postoji s druge strane, da postoje institucije i ustanove koje su spremne da pomognu privredi. I oni samim tim napravili su dobru saradnju i napravili su dobru komunikaciju sa nama. Također mi možemo da im ponudimo određene obuke, ono što mi isto, što je dio naše, da tako kažem, djelatnosti. Ali pored toga, oni će se sastati ovdje, imaće priliku svi zajedno da se okupi, imaće priliku svi zajedno da predstave svoje proizvode, da naprave saradnje između jedni između drugih. I evo, kada smo bili pre neki dan sa jednim od izlagača, on je davao nekakav, da tako kažem, plastičan primjer. Kaže, moj komercijalista, njemu treba recimo u jednom danu, može obići jednog ili dva saradnika, komitenta i tako dalje. Ali kaže, ovdje mi dođemo u ova 3 dana, mi imamo mogućnost da razgovaramo, da komuniciramo, da pravimo saradnju sa preko 300 izlagača, što je velika stvar. I štedimo na vremenu i na novcu i tako dalje, a uspostavljamo neke dugoročne saradnje. Na sajmu se očekuju i poslovne delegacije iz Kine i iz Mađarske. Šta je to što ove dvije zemlje mogu da ponude Republici Srpskoj i našim privrednicima? Jeste tako. Pa prije svega, dve zemlje koje su jake, jake zemlje, imaju ozbiljne privrede i ja smatram da mi, ajde, nazvat ćemo se neka manja ekonomija, da sigurno možemo da izvučemo neke pouke, da učimo iz primjera dobre prakse. I Kina i Mađarska, između ostalog, bit će tu i drugih zemalja, ali evo, poslovne delegacije iz Kine i Mađarske sigurno da će doprinijeti nekim našim viđenjima, da tako kažem, percepcijama, da malo idemo u tom pravcu kako oni rade i sigurno da ćemo preuzeti
određene iskustva. Tako da očekujemo ova tri dana poslovne delegacije da imat ćemo i mi sastanke naravno sa njima, imat će i ovi izlagači koji budu na sajmu. Ali pored tih poslovnih delegacija iz Kine, iz Mađarske, moram da naglasim isto da će ovdje biti izlagača iz 10 zemalja Evropske unije i samim tim to daje međunarodni karakter ovom sajmu i možemo sigurno reći da su prepoznali kolika je važnost i koliko mi ulažemo i koliko se trudimo da napravimo ovakav jedan sajam da ima efekta za sve. Prepoznali su to i institucije Republike Srpske, ali i Srbije. Otvaranju će prisustovati predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i pojedini ministri u vladi Srbije. Je li tako? I to govori o značaju i veličini ovog sajma. Jeste. Moram isto da se zahvalim. Hvala što ste me podsjetili i predsjedniku Republike gospodinu Dodiku koji je prepoznao značaj, također predsjedniku Narodne skupštine, gospodinu Stevandiću, gospodinu Košarcu koji je ministar spoljnih poslova na nivou Bosne i Hercegovine. Oni će danas biti na otvaranju, da zvanično otvore ovaj sajam u 11 časova. Pored toga, naravno, želim da se zahvalim i zemlji partneru u Republici Srbije koja je isto dala veliki doprinos da se organizuje sajam i koja je spojila nas kao organizatora i izlagače iz Republike Srpske i ponudila nam svoje kontakte. Također, na našu inicijativu grad Banja Luka isto prepoznao i podržava ovaj sajam. Isto tako da se zahvalim naravno univerzitetu koji je dozvolio da prvi put ovakav sajam organizujemo upravo na kampusu. Dakle, sajam se održava u univerzitetskom kampusu u Banja Luci. Traje do 5. aprila i još jednom da ponovimo šta zainteresovani koji dođu na sajam mogu da vide i kakvu saradnju eventualno da uspostave. Jeste tako. Od danas, sutra i prekosutra sajam se održava, kao što ste rekli, na kampusu. Ja ovim putem pozivam sve građane Banja Luke, a i šire da dođu da posjete sajam. Siguran sam da neće pogriješiti, da će vidjeti veliki broj izlagača, da će uspostaviti određene saradnje. Naravno, svako i svoje oblasti. Ja sam naveo koje su to oblasti. Svako ima neka svoja određena interesovanja i iz privatne sfere i naravno preko biznisa, pa će oni najbolji način moći da vide kako će uspostaviti te saradnje i kakve benefite mogu da izvuku, ali bitno je da dođu, da posjete, da vide, da upoznaju i da izađu zadovoljni sa sajma. I mi ovdje u jutarnjem programu ćemo pratiti ko sve posjećuje sajam, šta se sve tamo dešava, tako da naravno mi se vidimo i u narednim danima. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost. Hvala vam.